Sarajevo je u svojoj bogatoj historiji prošlo kroz mnoga teška razdoblja, ali kada bi grad mogao pričati, sigurno bi rekao da mu je period od 1992. do 1995. bio najteži. S tim bi se složili i njegovi građani koji su u 44 mjeseca dugoj opsadi uz neredovan dotok vode, struje i hrane bili svakodnevno ubijani na najmonstruoznije načine. Civili su stradali od snajpera, mitraljeza, granata. Neprijatelj nije imao milosti. Slike krvavih markala od 5. februara 1994. na kojima je granata ispaljena sa srpskih položaja pod kontrolom Sarajevsko-Romanijskog korpusa usmrtila 68 osoba, a 144 ranila, obišle su svijet. Da je Sarajevo moglo plakati, poplavilo bi svijet suzama boli. U 1425 dana krvave opsade, Sarajevo je izgubilo više od 11.500 građana. Ljudi su ubijani u redovima za vodu, u svojim domovima, tramvajima, a djeca u igri. Ostaće zabilježeno da je tokom opsade oko 500.000 projektila ispaljeno na grad, što je više od jednog projektila po glavi stanovnika. Na pragu 21. stoljeća jedan grad u Europi bio je na izdisaju. Da je planeta mogla, od stida bi u bezdan pala. Svakog 5. februara Sarajevo je tužno. Iako nikad ne zaboravlja, taj dan se posebno sjeća i s ponosom čuva uspomena na sve građane koji su izgubili živote za današnju slobodu grada. Mjesta stradanja civila obilježena su sarajevskim ružama koji su zapravo autentični krateri od granata pretvoreni u jedinstvene spomenike sjećanja. Locirane su na više mjesta na teritoriji grada i istaknute kao podsjetnik i sjećanje na sve poginule građane Sarajeva. Sarajevske ruže, kao otisnuti ožiljci na asfaltu, predstavljaju simbol grada Sarajeva i njegove borbe da preživi tokom opsade, ali i nakon nje.